كرمضان. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Poštovani gledatelji, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji je čovjeka doveo na ovaj svijet, koji ga je stvorio, koji je u njega udahnuo ruh, dušu, koji daje čovjeku život, koji čovjeka usmrćuje, koji daje čovjeku opskrbu, koji daje čovjeku zdravlje, a također daje mu i bolest. Mi muslimani smo dužni da vjerujemo da je Allah dželešanuhu tvorac svega, da on sve uređuje i da sve određuje. Da kada je Allah dželešanuhu sve stvorio, da je on gospodar svega, pa čak i naših sudbina. Međutim, nećemo to shvatiti površno, jer čovjek je ipak takav da mu je data izvjesna slobodna volja u okviru Allahove i Želešanuhu volje, i mi kao muslimani ne zalazimo u detalje te sudbine, odnosno Allahovog određenja, nego kažemo وَبِلْ قَدَرِ حَيْرِهِ وَشَرِّهِ مِنَ اللَّهِ تَعَالَ, da vjerujemo da sve što se zbiva i sve što se događa, da to biva Allahovom voljom i Allahovim određenjem. Allahova volja i određenje podrazumijeva i stvaranje dobra i stvaranje zla. Allah dželešanuhu je tvorac i dobra, a tvorac i zla. Međutim, učenjaci kažu Allah dželešanuhu je primarno tvorac dobra. A kada se radi o zlu, ono je sekundarno. Primarno Allah dželešanuhu ne želi zlo. Međutim, zlo dolazi kao posljedica ljudskih grijeha. Zlo je nastalo kao posljedica ljudskih grijeha. Allah dželešanuhu je tvorac jednoga i drugoga, i dobroga i zla. Isto tako, kada se radi o različitim nedaćama koje nas zadesi na ovom svijetu, dužni smo da vjerujemo da su one od Allaha dželešanuhu. Nekada dolaze kao iskušenje, nekada dolaze kao kazna. Tako i bolesti. Jedna od tih bolesti, koja može biti i organska bolest, a može biti i psihičke naravi, jeste sihr, urok i slične psihičke bolesti koje se dešavaju ljudima s vremena na vrijeme. Mi smo dužni da vjerujemo da kada je Allah dželešanuhu dozvolio da se desi takva bolest, također da je za nju i dao i lijek. Zato što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nema ni jedne bolesti, ni jedne nedaće bolesti koja čovjeka zadesi, a da zato Allah dželešanuhu nije dao i lijek. Samo lijek će saznati, za njega saznati i prepoznati kome je određeno to, a neće ga naći i neće ga prepoznati onaj kome to nije određeno, odnosno onaj ko se ne bude trudio i ko ne bude imao uputu od Allah dželešanuhu za to. Allah dželešanuhu je također i tvorac sihra u onom sekundarnom smislu, kao što smo rekli. Jer Allah dželešanuhu ne želi zlo, ali ono dolazi kao posljedica ljudskih grijeha. Allah subhanahu wa ta'ala nam spominje u jednoj anegdoti dva meleka, Haruta i Maruta, koji su spušteni na zemlju da bi bili iskušenja ljudima, da bi ljudi bili iskušani njima. Pa kaže, između ostaloga, وَمَا هُمْ بِضَارِينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ, a oni nikome nisu mogli naštetiti osim onoliko koliko je Allah dželešanuhu dozvolio. Što znači da svi oni koji boluju od ovih bolesti, sihra, uroka, svih drugih bolesti, bilo se radi o organskim bolestima, bilo se radi o ovim psihičkim bolestima, moraju znati i moraju biti svjesni da je Allah dželešanuhu taj koji je dozvolio da ta se bolest desi. Postoje različiti povodi tih bolesti, ali u osnovi čovjek ne treba da se
ni plaši ni onih koji se nazivaju sihrbazni, oni koji nastoje da naprave te bolesti. Treba da samo traži lijek i utočište kod Allah Dželešanuhu, pošto je Allah Dželešanuhu tu bolest dao iskušenje, kao iskušenje čovjeku. Zato čovjek mora biti svjestan da kada ga zadese ovakve bolesti koje mogu da utječu i na njegovo tijelo i na njegovu dušu, mada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem također bio iskušan ovom bolešću, ali je ona samo utjecala na njegovo tijelo, nije utjecala na njegov razum, odnosno nije utjecala na vahj, odnosno objavu koja je dolazila poslaniku alejhi salatu ve selam. I kažu učenjaci, mudrost toga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio opsihran i što ga je pogodila ova bolest, jeste da bi se ovaj ummet, da bi se ovaj narod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovi sljedbenici do sudnjega dana podučili kako će se liječiti od ovih bolesti, bolesti sihra, uroka i ostalih bolesti koje su došle povodom onih koji rade ove nemile stvari, ali glavni uzročnik ili onaj koji odobrava to jeste Allah dželešanuhu, zato što Allah dželešanuhu kaže: "Oma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi iznillah." Znači, Harut i Marut su podučavali ljude sihru, crnoj magiji, međutim oni su mogli nauditi samo onoliko koliko je Allah dželešanuhu htio. Tako i današnji sihrbazi koji prave sihre, koji se bave ovim nemilim stvarima, a mi vjerujemo da te stvari postoje, to je naša dužnost, zato što nas Allah dželešanuhu o tome u Kur'anu obavještava. Oni koji rade ove stvari, oni su u okviru Allahove dželešanuhu volje i ne mogu pobjeći od Allaha dželešanuhu. Zato, iz toga konteksta znamo da je i lijek kod Allaha dželešanuhu. Zato onaj koji je zatečen ovim bolestima, prije svega, da bi se izliječio, mora imati na umu nekoliko stvari. Prva od njih jeste svakako potpuni tevekul, traženje oslonca kod Allaha dželešanuhu. To je najvažnije, jer onaj ko se bude uzdao i našao oslonac kod Allaha dželešanuhu, sigurno da neće propasti i da Allaha dželešanuhu, kada čovjek podigne svoje ruke moleći Allaha dželešanuhu za izlječenje, da Allaha dželešanuhu te ruke neće vratiti praznima, odnosno sigurno će Allah dželešanuhu dati čovjeku lijek i da će mu izlaz svake situacije. Ome yettaqillaha yaj'al lahu makhraja. Onaj ko se bude pribojavao Allah dželešanuhu, ko bude držao do granica koje Allah dželešanuhu postavio u ovoj vjeri, sigurno da će Allah dželešanuhu dati tome čovjeku izlaz iz svake situacije. Zatim, osoba koja se nađe u situaciji da je pogođena ovim bolestima, dužna je da, kako kažu, uzima povode, za povode do izlječenja. To jeste da traži i medicinski lijek, a također da traži i onaj duhovni lijek. Da uči Kur'an, da uzima sve ono što je šerijatom dozvoljeno, a šerijat tu nije napravio dosta ograničenja. Sve je dozvoljeno osim onoga što je striktno šerijatom zabranjeno. I naravno, osoba koja se nađe u toj poziciji da je pogođena ovim bolestima, svakako će nastojati da bude strpljiva. Jer u saboru, u strpljivosti je spas. A poslije strpljivosti će imati na umu da ga ili da je čeka nagrada kod Allaha subhanahu wa ta'ala za tu bolest koja ju je snašla. Znači, onaj ko bude strpljiv i ko se bude nadao nagradi od Allaha dželešanuhu, on će biti od onih koji su uspjeli i na ovom i na budućem svijetu. Molim Allaha dželešanuhu da izliječi nas kao muslimane od svih bolesti, i fizičkih i psihičkih. Molim Allaha dželešanuhu da nam dadne nagrade i ovoga i budućega svijeta. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh.